U nastavku razgovaramo sa eminentnim mikrobiologom, članicom evropske akademije nauka, profesoricom, doktoricom Mirsadom Hokeć o trenutnoj epidemiološkoj situaciji, novim izolovanim slučajevima koronavirusa, virusa i potrebnoj četvrtoj dozi vakcine. Želimo lijepo dobrodošlicu našoj profesorici. Dobro nam daš. Hvala vam puno. Profesorice, petog devetog idete na dva uh, vrlo interesantna uh, naučna skupa. Uh, u Sloveniju i u Dubrovnik. Čini mi se, o čemu se zapravo tu radi? Pa sad vrlo je kompleksno. U Dubrovnik idem na jedan skup, regionalni skup, gdje se govori o svjetskim krizama krizama svake vrste, ne samo a, biološkim a, napadima, nije samo ratovima, nego sve ono što može ugroziti zdravlje ljude i dobrobit ljudi. I tu sam pozvani predavač i otvaram taj kongres s pričom o našim postignućima u Bosni i Hercegovini na istraživanju koronavirusa, na njihovoj monitoringu, znači, ja se sam malo zbunila, mm -hmm, pa znači, na nadzoru nad ovim virusima, znači, to je vrlo zanimljivo, mi smo tu bili jedinstveni, smo napravili jedan specifičan i jedinstven geoportal gdje smo uspjeli u ovakoj zemlji kakva nam jeste podijeljena i čudna da sve podatke skupimo na jedno mjesto tako da se u svakom momentu i oni koji donose odluke i svi ostali građani mogu informisati gdje ide epidemija. Sad smo se mi fokusirali na epidemiju ovoga Covida, međutim to možemo kasnije da prilagodimo bilo kakvoj drugoj epidemiji, bilo kakvoj drugoj krizi. Znači imamo jedan širok spektar, imamo jednu bogatu bazu koja može da služi za različite stvari. A drugi skup koji je u Sloveniji, to je međuakademijska saradnja. To su tri akademije nauka, znači Bosansko-Hercegovačka, Hrvatska i Slovenačka. Uh, mi smo to davno počeli. Uh, moje prijateljice i kolegice akademkinje, znači mi smo sve tri uočile da su novi virusi u stvari opasnost za svijet i da se virusi izuzetno brzo mijenjaju i počeli smo da sarađujemo na tom polju, znači otkrivanje i proučavanje novih virusa i starih izmijenjenih virusa, što kažemo povampirenih virusa, virusi koji su a, promijenili neke svoje osobine pa postali kao novi i ponovo napadaju ljude i ponovo moramo nove strategije praviti da se od njih odbranimo. Tako da je to sve vrlo, vrlo zanimljivo. To su eminentni skupovi, jedan i drugi okupljaju ljude iz šitavog regiona i svijeta. Ovaj u Sloveniji je već ustaljen. Mi imamo saradnju sa Američkom akademijom, njihovom nacionalnom, ne našoj, nacionalnom akademijom nauka i uvijek oni se priključe našem skupu. Isto tako imamo sa njihovim CDCM jako dobru saradnju i on će učestvovati na tom skupu. Tako da smo nas tri vrlo ponosne jer uspjevamo sa tim nekim našim idejama da privučemo pažnju zbilja svih u regionu i u svijetu. Znamo da je i dalje trenutna pandemija koronavirusa. Možete li nas daleko od medijskog senzacionalizma uvesti u trenutno epidemiološko stanje u kojim se nalaze naše zemlje? Pa pred ovaj sastanak, ja sam zapravo u emisiju, malo sam pogledala zadnje podatke. Prema zadnjim podacima, u stvari, u augustu i u junu bio je mali pad broja oboljelih i smanjena smrtnost, što je dobro. Sad, kako dolazi hladnije vrijeme, kad ćemo više vremena a, provoditi u zatvorenom prostoru, sigurno će i broj inficiranih biti daleko veći. Jer je to kapljična infekcija koja se prenosi direktnim a, kontaktom i kapljicama prilikom govora, a, kihanja, kašljanja, svim mogući ovaj, kontakta, znači direktnih i indirektnih. Ova pandemija ja mislim da ide svome kraju mm. i da je virus već postao domaći, da kažem endemičan. Mm. Virus je promijenio se od pojave alfa virusa koji je prvi bio i koji je onakvu veliku paniku i veću smrtnost i sve ostalo. Ovaj virus preko delta virusa, ovaj omikron B4, B5 su varijante jer virus se bori Virus je čudo, znači on je ovaj, u stvari jedna partikula koja kad uđe u naš organizam ulazi u čeliju, ona može samostalno da se razmnožava, nego samo u čeliji. I u čeliji je podložan direktnom uticaju našeg imuniteta, našeg čelijskog i svega ostalog, Tako da on se mijenja, on pokušava da izbjegne sve moguće odbrambene mehanizme i to je način da se on mijenja, mijenja do izvjesne mjere, a usto se i mi mijenjamo. Znači, pandemija je nastala zato što, što su ljudi bili potpuno osjetljivi na taj virus. Međutim, sad više nisu osjetljivi na virus, Puno je ljudi prebolilo, oko 600 miliona je obolilo, veliki je broj vakcinisan. Puno je onih koji su preboli, a i ne znaju da su preboli, znači već je stvoren jedan imunitet i prepreka virusu za dalje širenje. Tako da virus sad ima sve manje izgleda da napravi neki veliki haos nego će postati kao i gripa, znači sezonska bolest koja, koju ćemo stvarno imati svake godine u određenom periodu jesen, e, proljeće, zima. Znači to je nešto što je sigurno jer e, za ovaj virus je još karakteristično da je on u stvari stari virus. Taj virus jako dugo poznajemo od 70. godine. Znači, to su oni virusi prehlade. Mi smo i svi imali više puta, ali je umeđu vremenu on se modifikovao i izmijenio. Jedno veliko istraživanje koje sam ja radila u samom početku, dok još nije ovako imunitet bio jak o, građanstva, tražili smo ljude, Znači koji su bili u zajednicama, u porodicama, u kolektivima koji su oboljeli od Covid-a, a oni ostali zdravi, mm. bez ikakvih simptoma, čak njih obsluživali i tako dalje. I onda smo u serumu tih ljudi našli antitijela za onaj virus e, gripe, o stvari prehlade, koji smo nazvali, nismo mi nazvali, davno su ih nazvali NL63. I taj virus je u stvari imao neku unakrsnu zaštitnu reakciju. E sad, ovi novi virusi i oni međusobno imaju tu neku zaštitu, ali zaštita je izgleda tipski specifična. Znači, ne uspjeva potpuno zaustaviti virus, nego ga samo usporava. Evo, profesorice, vrlo interesantna priča, ali imamo nešto manje od tri minute do kraja razgovora. Interesuje me, mnogi naši građani nisu dobili ni treću dozu vakcine, a evo već primjena četvrte je uveliko krenula. Ko vakcinu treba primiti? U kojem vremenskom intervalu se može primiti nakon treće doze i kome je ova četvrta Ja sam malo tu kontradiktorna od sviju drugi. Ja smatram eh, da treba uraditi prvo serologiju. Znači, doći i uraditi test da vidimo koliki mi to titar antitijela imamo protiv virusa. Ako je taj titar antitijela jako visok, Ja mislim da ne treba davati dodatnu vakcinu istim sojem virusa na kojem već imamo tako dobar imunitet. Jer time možemo dovesti do neželjene reakcije, do stvaranja imunih kompleksa i različitih komplikacija. Koliko pratim i koliko znam, već je moderna napravila novu vakcinu Ta nova vakcina je dvovalentna, sadrži alfa virus i ova je omikron, znači dva različita virusa. I ova je omikron koji je dominantan, znači to je ono što bi mi trebali sad da dobijamo vakcinu protiv tog virusa. Ja radim ovaj, u mojoj laboratoriji stalo sa tim virusom i mi i sa serologijom i titriramo titar antitijela, vidimo koliki je, on zna biti i do hiljadu. Radimo rutinski do 440, ako ko želi mi radimo do kraja i to su baš visoke doze. Međutim, ovaj, zašto na tako visok imunitet dodavati. Međutim, vakcina uvijek ne ostavi imunitet. Vi morate znati, sjećate se, kad su bile one vakcine, kaže nije mu se pelcer privio. I to je tako. Neko odgovori dobrim odgovorom imunološkim, neko ne. ne. Ti ljudi moraju, znači, ponovo biti vakcinisani, pogotovo ovi stari o 65 godina oni koji su imunokompromitovani, koji imaju neke druge bolesti, znači njih treba pratiti, njih treba, njima treba davati dodatne vakcine. Ja se radujem toj novoj vakcini koja će se svake godine sada modificirati prema epidemiološkoj situaciji i čak sad predviđaju zapravo planiraju a možda su već i napravili a ja to ne znam čitam da će biti zajedno sa vakcinom od gripe znači da će imati nekoliko tipova virusa gripe i nekoliko tipova virusa korona tako da će se ta neka imunizacije završiti za sve te infekcije koje pogađaju respiratorni sistem Profesorice, evo kratko, samo znam da naše gledatelje sigurno uh, interesuje što možemo uh, očekivati pred zimu. Dolazi na mjesene, frekvencija turista je bila izuzetno velika na području Tuzlanskog kantona, jezera su nam bila uh, aktuelna. Kako se ponašati? ponašati se normalno <laughs> najnormalnije kako živite tako i da živite da izbjegavate skupove direktne kontakte sa osobama zatvoreni prostor ono što smo čitavo vrijeme pričali To svakako. Sad je moja ideja, uvijek nešto idem korak naprijed, već, već mi je korone dosta. Svima nam je Ja razmišljam sad baš zbog te velike frekvencije različitih ljudi, a i naši ljudi nema gdje nisu bili, ovaj, mislim na monkeypox virusu. Majmutske boginje da? Majmutske boginje i one su sada vidim u porastu u svijetu i u Evropi pa čak su u Bosni i Hercegovini detektovana dva slučaja Koliko je opasan taj virus Taj virus može biti opasan, može biti blag. Znači, dijapazon je veliki. Kod imunokompromitovanih može biti vrlo težak i smrtonosan. Kod djece je težka klinička slika. Kod imunokompetentnih, znači imunološki dobrih, eh, jakih ljudi, može biti blaga infekcija. Ali eh, u svakom slučaju treba misliti sad i na tu infekciju. I treba i na to obratiti pažnju i ovaj, ne ignorisati. I zaštititi se. Mogli, I, i zaštititi se, naravno, sve se moramo štititi, ali ja mislim jedan normalan, higijensko, mm -hmm. <laughs> stabilan način ponašanja, ok, perete ruke, ne idete u kontakt sa nepoznatim osobama, ne idete u intimne veze sa nepoznatim osobama, mm -hmm. s osobama koji imaju promjene na koži, mo može i to biti, znači ne dirate mu one <laughs> kraste i <laughs> ostalo i možete se to zaštititi, ni je tako opasno, ne širi se tako brzo, ali u svakom slučaju može biti problem ako postane i ovde endemičan. Jer je to zoonoza znači bolest ljudi i životinja, može se preneti na kućne ljubimce, od njih se može preneti na divlje životinje ili domaće životinje, znači svi sisari su osjetljivi na taj virus, tako da možemo imati neke dugoročne a, probleme, zato je bolje odmah u korijenu sasjeći, a ne ono naše klasično, ma neće nas. A znači treba nas preventivno ne... djelovati, da ne bismo bili u začaranom krugu. U, obično budemo mm. u začaranom krugu, dođe do nas, bez obzira što mi mislimo je neće nas, gdje će nas kod tolikog svijeta, mm. ali dođe. Hvala vam na odvojenom vremenu i na vašem gostovanju. Hvala vam.